Dani Banice, jedna od najvećih gastronomskih manifestacija u regionu, ove godine slavi punoletstvo. Za 18. rođendan do sada najviše prijavljenih koji će se takmičiti u spremanju slane, slatke, integralne i kreativne banice. Prijavljivanje za takmičenje u najbolje spremljenoj banici, ali i za sajam starih i umetničkih zanata je do 1. avgusta. Od 9. do 11. avgusta upravo ovde na ovom kompleksu Parka Vrelo biće organizovana ova manifestacija. U istovremeno će biti organizovani 14. sajam starih umetničkih zanata. Mi uspeli smo da oborimo rekord kada je u pitanju broj prijavljenih takmičara. Očekujemo i ove godine da oborimo rekord iz prethodne godine kada je u pitanju broj posetilaca. Prijave se vrše u turističkoj organizaciji Bele Palanke na broj telefona 018 853 080 ili lično u prostorijama. Što se tiče prijava za sajam starih umetničkih zanata, ono se dešava u Narodnoj biblioteci. 2006. je prvi put održana manifestacija ovde baš na ovom prostoru i za nas kada je bilo 40-ak domaćica, a evo ove godine bit će ih 350 samo za banice, a plus 100-tinak na sajmu starih umetničkih zanata. Biće održana i Dečija olimpijada, radionica za izradu banice i crtanje na brašnu. Tokom 3 dana trajanja manifestacije organizovan je kulturno-umetnički program. Nastupit će muzičke zvezde u petak 9. avgusta 21:30 u centru grada. Očekuje nas nastup Nataše Bekvalac. U subotu 10. avgusta od 21:30 takođe u centru grada nastup Nikole Rokvića, a u nedelju od 21:30 nastup Dejana Petrovića Big Benda. Svečano otvaranje manifestacije je u petak u 21:00 u centru grada. Svečano zatvaranje i proglašenje pobednika po svim kategorijama je u nedelju od 21:00 pre koncerta Dejana Petrovića. Turistička organizacija i Narodna biblioteka Vuk Karadžić su organizatori manifestacije Dani Banice i sajma starih umetničkih zanata, pokrovitelje opština Bela Palanka i Ministarstvo trgovine i turizma Republike Srbije. Povećan je i nagradni fond za najbolje na Danima Banice, a bit će dodeljene i nagrade po konkursu za najbolju fotografiju sa ove manifestacije.